Javno komunalno preduzeće Vodovod Kruševac uspešno je završilo građevinsku 2020. godinu. Svi planirani radovi na rekonstrukciji vodovodne i kanalizacione mreže na gradskom području privedene su kraju. Istakao je Vladimir Milosavljević, direktor ovog preduzeća, i podsjetio da su se radovi izvodili na Trgu kosovskih junaka, ulici Petra Kočića, Branka Miljkovića i drugim. I u ovu 2021. krenulo se ambiciozno. 2021. godinu smo krenuli isto tako ambiciozno kao i prethodnu godinu. Nastavili smo sa planovima rekonstrukcije dotrajalih vodovodnih i kanalizacionih mreža na gradskom i prigradskom području. Nalazimo se u ulici Save Miloševića, koja je u ovom delu grada godinama bila jedna od najproblematičnijih ulica. Ovo je jedna od najdužih ulica u gradu i radi se na rekonstrukciji kompletno vodovodne infrastrukture sa pratećim priključcima. Radi se zamena 1020 metara dotrajale azbestne vodovodne mreže, zamenom polijetilenske mreže. Biće zamenjeno 150 kućnih priključaka i 10 privrednih priključaka. Radovi u ulici Save Miloševića počeli su 26. januara, trajaće 3 meseca i podeljeni su na 4 faze. Zbog saobraćaja i dužine ove ulice radovi su podeljeni na 4 faze. Prva faza je 300 metara, druge dve po 200 i zadnja faza je takođe 300 metara. Zbog vremenskih uslova i godišnjeg doba u kojem se nalazimo, nismo bili u mogućnosti da radimo prevezivanje i privremene vodove, već se radi kompletna izrada nove vodovodne linije i prevezivanje priključaka na novo izgrađenu vodovodnu liniju. Zbog toga je planirano da se u ovoj ulici urede takođe dodatnih 3 šahte i 5 čvorova da bi ovi radovi lakše tekli. Na vrednost investicija za ovu godinu, kada je u pitanju vodovodna infrastruktura, je 80 miliona dinara.